Ok, Klea. Danas pričamo priču o proljeću. Ajde, otvori ju. Otvori. Pritisni. Jako. Šta dječak radi? Ha? Ajmo čuti šta radi dječak. Pritisni. Prvo sadimo sjeme. Znači, prvo treba zasaditi sjeme da bi mogao dobiti biljku. Ajde, povuci. Tako, ajde sad opet pritisni. De. Biljku treba zalijevati vodom da bi ona rasla, jel tako? Da. Ajde sada tu pritisni. Jedno je dosta. Čekamo da biljka naraste. Dobro, znači kad ju zasadimo i kad ju zalijevamo, onda čekamo da raste. I zadnje, pritisni. Jednom. Beremo zrele plodove. Šta ćemo to ubrati? Lote. Nije to voće, šta je to? Anana. Klea. Šta je to? Pa? Padata. Paradajz, da. Ali čekaj, sad ja imam za... Zrele plodove. Da, znači prvo sadimo, Da. pa zalijevamo, Da. pa čekamo da raste, pa beremo, jel tako? Beremo. A sada idemo složiti priču. Ajde. Složi priču. Pazi, moraš sada po redu složiti. Šta prvo radimo? Ha? Šta prvo ćemo napraviti? Nego šta ćemo prvo? Pa nemoj bez veze stiskati, čuješ? Nemoj bez veze stiskati, nego ajdemo... Sad sam ja kriva. Daj mi, molim te, reci šta ćemo prvo raditi. Ovdje zalijeva. Ovdje, čekaj, pogledaj prvo, nemoj bez veze. Ovdje zalijeva. Ovdje bere. Ovdje čeka. A ovdje sadi. Šta ćemo prvo? Prvo sadimo, da. Šta onda radimo? Nakon što zasadimo biljku moramo Teta. zaliti vodom. Točno. Šta onda radimo kad zalijemo vodom? Šta onda radimo? Onda moramo Tekati. čekati. Klikni sličicu di je čekati. Di je čekati? Di je čekati? Ajde klikni. Tako. I za kraj, kada se konačno načekamo, šta bude na kraju? Ha? Šta onda? Bravo! Hoćeš još jednom igrati? Da. Ajde još jednom. Šta ćemo prvo? Prvo ćemo Zadati. saditi. Sadit ćemo sjeme. Di je saditi sjeme, sličica? Tako, a onda ćemo šta? Moramo biljke dati vode. Šta radimo? Zaditi. Zaliti, točno, bravo. A onda kad smo ih zalili i posadili, šta ćemo onda? Onda moramo Tekati. čekati. Točno. I za kraj, kad smo se načekali, šta onda? Ajde, pritisni, šta onda? Onda beremo, jel tako? I papamo.